Bogosluženjem i iznošenjem plaštanice, platna sa izvezenim Hristovim telom, prikazanim neposredno posle skidanja sa krsta, sveštenstvo i vernici su u porti i crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Bogatiću obeležili Veliki petak. I ovaj prvi deo službe na Veliki petak, zbog mera važećih u vreme vanrednog stanja, izveden je u neobičajno vreme, tačno u podne. Sveto evanđelje, mir svima. Čitanje Svetog evanđelja od Mateja. Sagreši što izdado krv nevinu, oni rekoše, šta se to nas tiče, to je tvoja stvar. I bacivši u hramu srebrnike, iziđe i otide te se obesi. A prosveštenici uzevši srebrnike rekoše, ne valja i stavljati u blagajnu hramu jer su plata za krv, nego se dogovoriše te kupiše za niklom čarevo njivu za groblje strancima. I dadoše i za njivu lom čarevo, kao što mi zapovedi Gospod. Tada upravitelji vojnici uvedoše Isusa u pretoriji, skupiše oko njega sučetu vojnika i svukavši ga obukoše mu skerletni ogrtač i opletavši venac sa trnja, stavioše mu na glavu i dadoše mu tersku desnicu,
i kleknuši pred njim na kolena ruvaku mu se govoreći: Zdravo, care judejski, pljunuši na njega, uzeše trsku i udariše ga po glavi. I kad mu se narugaše, svukoše s njega ogrtače, obukaše ga u haljne njegove i povedoše da ga razapnu. Izlazeći, nađeše čoveka iz Kirine po imenu Simona i nateraše ga da mu ponese krst. Došavši na mesto koje se zove Golgota, to jest mesto lubanje, dadoše mu da pije vino pomešano sa žuči, okušivši nehtede da pije. I sedeći on, da čuvahu ga i staviše mu više glave krivicu njegovu napisano, ovo je Isus car judejski. Tada raspreše s njim dva razbojnika, jednoga s desne, jednoga s leve strane, a jedan od obešenih zločinaca hulio na njega govoreći: Ako si ti Hristo, spas sebe i nas, a drugi ga prekori govoreći: Zar se ti ne bojiš Boga kad si sam osuđen tako? A mi smo pravedno osuđeni jer primamo po svojim delima kao što smo zaslužili, a on nikako zla nije učinio. I rekše Isusu: Seti me se, Gospodi, kad dođeš u carstvo. I rekše mu Isus: Zaista ti kažem, danas će biti sa mnom u raju. A prolaznici su vređali Isusa, mašući glavama svojim govoreći: Ti koji hram rušiš za tri dana sagrađuješ, spasi sam sebe, ako si sin Boži, siđi s krsta. A tako i prosveštenici s književnicima, starešnjama i farisejima, podsmevajući se govorahu: Druge je spasavao, sebe ne može da spase. Ako je car Izraelja, neka sada siđe s krsta, pa ćemo verovati u njega. Uzdao se u Boga, neka ga sada izbavi, ako me po volje, reče: Ja sam sin Boži. Tako isto i razmojnici raspeti s njim ruvahu mu se. A od šestog časa bi tamo po svojoj zemlji do časa devetoga. A oko devetog časa povika Isus sve glasa: Ili, ili, lama sabaktani, to jest Bože moj, zašto si me ostavio? Na neki od onih što stajah, onda čuši to govorahu: Ovaj zove Iliju, i odmah otrče jedan od njih, te uze sunđer i natupi ga ocom, pa natrče na trsku, te ga pojaše. I gle, zavis u hramu, rasepi se na dvoje, gornje kraje do donjega. I zemlja se potresi, kamenje se raspadi, grobovi se otvoriće, ustaše nova tela sveti koji su pomrli. Izašavši iz groba, pomoći se njegov, uđeš u sveti grad i pokazaše se mnogima. A kapetan i oni koji s njim čuvahu Isusa, vidjevši da se zemlja trese šta sve bi, poplašiše se veoma govoreći: Zaista ovaj beše sin Boži. A kako beše petak, te da ne bi telo ostalo na krstu u subotu, jer beše veliki dan ta subota, judeji zavoliše Pilata da im prebiju goleni pa da iskinu. Onda dođeše vojnici, prvome previše goleni, drugome raspitome s njim. A došavši do Isusa, kad vidješe da je već umro, ne prebiše mu goleni, nego mu jedan od vojnika provode rebra kopljem i od izje krvi voda. A onaj što vide posvjedoči se do članstva je njegovo istinito. I on zna da istinu govori, da i vi verujete, jer se ovo dogodi da se ispuni pismo: Kost njegova neće se prelomiti. I opet drugo pismo govori: Pogledat će onoga koga probodoše. Thank you.
primio pred lice svih naroda svetog doba, sveta Božja i slavu naroda Tvoga Izraelja, sveti Božja ti krepši i besmrtni pomiluj nas, sveti Božja ti krepši i besmrtni pomiluj nas, sveti Božja ti krepši i besmrtni pomiluj nas, slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i uvek, u veku, amin. Presveta Trojice pomiluj nas, Gospode očisti grehe naše, Vladiko, oprosti bezakonje naša, sveti poseti i iscijeli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Tebe Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, u vekova. Amin. Blagoga, mi osim dreva s njem, prečisto je tijelo Tvoje, Vaša nivne jučistoju voli, i vonja milona vjeno je popi poši. Zato praznio si dreva s tijem, prečisto je tijelo tvoje, vaša nivne jučistoju voli, i vonja milona vjeno je popi poši. Obavili smo današnju molitvu iznošenja plaštanice, pa ćemo u 14 časova početi drugu službu koja se zove Opelo Hristovo. Neka je nazdravljena spasenje.